uz veliku, nemerljivu pomoć lokalne samouprave dobio rekvizite za 4 osnovne škole koje postoje u našem gradu. Vrednost ovih rekvizita je negdje između 3 i 4 hiljada eura. Najzad smo uspjeli da u svim školama obezbedimo kolegu profesora fizičkog vaspitanja koji će da vodi sport u škole. I u školi Dušan Radović, 8. septembar, Sveti Sava i Vukarađić. I svaka škola ima potpuno iste rekvizite i sad je na nama, kolegama, profesorima fizičkog vaspitanja i direktorima škola da animiramo decu i da ova akcija ona živi već u ovoj školi 5-6 godina, a da zaživi i ostale škole.